الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Prije nego što počnemo sa predavanjem, podsjetit ćemo se malo na vrijednost znanja. Kaže poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, مَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ يتلون كتاب الله وتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده ومن بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. رجل فصانيك صلى الله عليه وسلم نيجس أكوبتي نار يودي سكوبنا u kući od Allahovi kuća, to jeste u džamijama, u mesđidima, izučavajući, čitajući, izučavajući Allahovu knjigu i međusobno jeli izučavajući tu knjigu, a da i se neće spustiti smiraj i da i neće meleki obuhvatiti svojim krilima, okružiti svojim krilima, prekriti svojim krilima. I da ih neće i da se neće spustiti na njih Allahu dželle dželaluhu milost. I Allah dželle dželaluhu će ih spomenuti kod onih koji su kod njega. To jest mnogo mnogo uglednije društvo kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem na kraju: a koga uspore, njegova djela neće ga ubrzati, odnosno neće mu ubrzati uspjeh njegovo porijeklo. Aludira poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnji dan. Na sudnjem danu, osim onoga što si radio, neće igrati ulogu, neće imati vrijednost jeli, osim ono što si radio, odnosno radila radi uzvišenog Allaha dželle dželaluhu. Gledat će se samo ona djela koja si radila, koja su te približavala Allahu subhanahu wa ta'ala. A neće se gledati u tvoje porijeklo. Neće se gledati u porijeklo, jer aludira poslanik sallallahu alaihi wa sallam na dunjaluku u određenim situacijama i često gleda se i uspije čovjek zato samo na osnovu svog porijekla. Međutim, na sudnjem danu parametri su drugačiji. Na sudnjem danu Allah dželle dželaluhu će gledati samo ona djela koja smo radili radi njega uzvišenog subhanahu wa ta'ala. I pogledajte šta je bio uzrokom svih ovih nabrojanih stvari koje smo nabrojali, bilo je samo zato što su se ljudi okupili da izučavaju njegovu vjeru subhanahu wa ta'ala. Pa kažu zašto meleki okružuju svojim krilima, kažu islamski učenjaci, zato što su ti skupovi posebni. I time se diče meleki tim skupovima i ne daju tim skupovima šeitanu da prilaze i ne daju tim skupovima znači taj ugled, diče se tim skupovima. Jer nisu svi skupovi u ovom trenutku, kao što smo se mi ovdje skupili da izučavamo Allahu dželle dželaluhu vjeru, nisu svi skupovi ovakvi skupovi. Znači na dunjaluku u ovom trenutku i općenito malo je skupova na kojima se traži znanje. Češći su skupovi, jer u ovom trenutku postoje skupovi gdje se ljudi okupljaju oko serija, oko filmova, oko drugih besjeda koje nemaju ovu vrijednost kao što je vrijednost traženja znanja. Biće skupovi gdje će ljudi prilaziti, koja je vrijednost skupova znanja. Postojaće skupovi gdje će ljudi prilaziti tim skupovima ne znajući uopšte znako samo da se odmori.
da sjedne ne znajući o čemu se radi, nije namjeru imao tražiti znanje. I meleki koji su zaduženi da traže ovakve skupove, kružit će ovim dunjalukom i kada nađu te skupove, vratit će se sa vijesti gospodaru svih svjetova i kada će da ga ti skupovi veličaju. Pa će Allah dželle dželaluhu na kraju, da ne duljimo hadis, Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kazat će ustanite oprošteno vam. Pa će se i tom čovjeku koji je bez nijeta i namjera došao na te skupove, i njemu će između ostalog biti oprošteno. Tako da je vrijednost traženja znanja velika. Jer znanje je to koje ubrzava dolazak do našeg cilja. Znači, naš cilj je uzvišeni gospodar, Allah dželle dželaluhu, njegovo zadovoljstvo, i znanje je to koje ubrzava naš dolazak i pristanak u luku, jeli, do koje želimo doći. Znači, ubrzava naš dolazak do gospodara svih svjetova i skraćuje nam put. Jer je znanje putokaz. Pogledajte slučaj Juwairije radijallahu anha, žene Allahov poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kada su poslije sabaha ostali, klanjali sabah i ostali da zikri. Poslanik alaihi salatu wa salam je ustao i izašao iz kući. A Juwairija je ostala da zikri poslije sabah. Poslanik sallallahu alaihi wasallam se vratio u vrijeme, znači okasnio je sa vraćanjem, vrijeme duha, znači vrijeme koje je namaza duha. Ostala je tu satima na mjestu gdje je zikrila, gdje je klanjala sabah. Pa je poslanik sallallahu alaihi wasallam kada je ušao i vidio je na istom mjestu gdje ju je i ostavio, kaže od Juwairije, zar si svo vrijeme tu sjedila i zikrila? Kaže, jesam Allahov poslanić. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Tako mi je Allaha ili tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša ili u čijem vlasništvu je moja duša. Ja sam izgovorio 4 riječi 3 puta. Da se stavi taj zikr i te riječi koje sam ja izgovorio na ta svage i tvoje riječi koje si ti satima ponavljala, jer je tesbihala, govorila je subhanallah, slavila Allaha jalla jalaluhu, da se stavi na ta svage moje riječi koje sam ja izgovorio u trenutku jednom i tvoje riječi koje si ti satima izgovarala, moje bi riječi, odnosno moje riječi bi prevagnule tas na vage bi prevagove i teže bi bilo od ti tvoji riječi. Pogledajte koja je vrijednost znanja. Znači, ona je ostala, a šta je sve mogla još dodatno uraditi pored tog zikra? Znači, mogla je izgovoriti riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je poslanik alejhi salatu vesselam izgovorio, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kelimatihi. Znači, mogla je to izgovoriti i da uzme nagradu i veću od onih sati koje je provela tesbihajući. Ovo je znanje. I mogla je plus, znači u tom trenutku završiti i uzeti veću nagradu, ono što, jer je ona namjeravala, ona je željela nagradu, željela je zikr. Željela je da veliča uzvišenog Allaha dželle dželaluhu i da je Allah dželle dželaluhu nagradi. Ali je poslanik alejhi salatu vesselam radi znanja koje ima kod sebe u odnosu na Juwairiju, svoju suprugu, on je uspio samo u trenutku da izgovori riječi koje su teže od svog tog zikra koje je i vrijednije, od svog tog zikra koje je ona izgovorila satima. I plus mogla je te sati iskoristiti za drugi ibadet i dodatno povećati svoju nagradu i ugled kod uzvišenog Allaha dželle dželaluhu. Tako da vidimo da je vrijednost znanja i da je vrijednost znanja velika, odnosno vrijednost učenih ljudi, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem iza sebe nije ostavio
materijalno nasljedstvo, sada da su se mogli muslimani koristiti, da je svak mogao uzeti sebi dio i istu vrijednost, da kažemo, imati. Međutim, poslanik alejhi salatu wassalam je ostavio iza sebe znanje. Ostavio iza sebe šerijat, ostavio iza sebe razumijevanje, ostavio iza sebe ashabe, učenike. Jer je poslanik sallallahu alejhi wasallam kazao da su učenjaci nasljednici Allahovi poslanika, odnosno Allahov poslanika sallallahu alejhi wasallam. Dobro, to je ukratko vrijednosti znanja, da se malo podsjetimo i da imamo samo da se ne bi ulijenili i u posjećivanju i traženju znanja. U posjećivanju i traženju znanja, odnosno posjećivanju halki i traženju znanja. Jer da naučiš jedan sunnet koji možeš primijeniti na halki znanja, to ti je bolje da si zaradio čitav dunjalu. Znači da si otišao u trgovinu i zaradio, znači sav ovaj dunjalu, sve ovo što ljudi, sve što vidiš, što oko možeš vidjeti po želu, bolje ti je sunnet da naučiš i da primijeniš. Jer vrijednost nije, ovaj dunjaluk nije mjerilo vrijednosti. Mjerilo vrijednosti će biti na ahiretu. Na ahiretu, kada dođemo pred našeg gospodara Allaha dželle dželaluhu, tada ćemo pravu vrijednost svoju vidjeti. I tada ćemo ugledati pravu vrijednost. A prava vrijednost jeste ono za što ćeš biti nagrađen, za što ćeš dobiti naknadu. Večerašnja tema će biti posvećena jednoj blagodati koju zapostavljamo često, zapostavljamo, i potrebno je da se podsjetimo da je to blagodat i da je to jedna od najvećih blagodati koju nam je Allah dželle dželaluhu dao. A to je vrijeme. Kaže Allah dželle dželaluhu: "Wal asr, innal insana lafi khusr." Allah dželle dželaluhu se kune ovim vremenom. Jer ga je Allah dželle dželaluhu istvorio. Allah subhanahu wa ta'ala je stvoritelj vremena. Innal insana lafi khusr. Zaista je insan na gubitku. Zaista je insan na gubitku. Zaista je insan propada. Propada. Jer ovo vrijeme je, vrijeme ga sustiže uvijek. Jedna minuta, jednu minutu si bliži susretu sa tvojim gospodarom Allahom dželle dželaluhu. Jedna minuta otišla, jedna sekunda. Bliži si susretu Allahu subhanahu wa ta'ala. Bliži si susretu Allahu dželle dželaluhu. Znači, ovaj susret i ove minute i ove sekunde i ovi sati i ovi dani koje mi živimo i proživimo i koji za sebe ostavljamo, to je dokaz samo da smo bliži Allahu subhanahu wa ta'ala, da smo bliži Allahu dželle dželaluhu i približava se susret sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Šta se približava? Približava se, odgovaramo, znači približava se obračun. Odgovarat ćemo za ovo vrijeme koje smo imali. Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, hadis, prenio ga je, zabilježio ga imam Buhari, a Ibn Abbas prenosi od poslanika sallallahu alaihi wa sallam radijallahu anhuma, kaže: "Ni'matani maghbubun", dvije blagodati. Prema dvije blagodati su ljudi nemar. Kathiru minan nas. Znači, dvije blagodati prema koje su ljudi najviše nemarni. Najviše nemarni su su siha wal fara, znači zdravlje i vrijeme. I vrijeme slobodno vrijeme. Jer je to vrijeme i ti trenuci su
vrijeme kada mi imamo priliku da zaradimo dobro djelo, da uradimo dobro djelo koje ćemo donijeti kao izložit ćemo na sudnjem danu našem gospodaru Allahu dželaluhu. Znači kao vjernica i kao mu'minka i muslimanka i žena mora biti svjesna svoje uloge na dunjalu. Jer kad se Allah dželle dželaluhu, iako se obraća, pretežno se obraća i u većini slučajeva i u arapskom jeziku se ljudi obraća u muškom rodu, to se odnosi i na žene. I njima se Allah dželle dželaluhu obraća. Kaže Allah dželle dželaluhu: "Wa ma khalaqna as-samawati والأرض وما بينهما لاعبين." Kaže Allah jalla jalaluhu: "Nismo stvorili i nismo stvorili nebesa i zemlju i sva stvorenja koja se nalaze u tom međuprostoru, za koje mi znamo i za koje ne znamo, što vidimo i što ne vidimo." Znači Allah jalla jalaluhu zna njihov broj, a nije mnogo. Nije mnogo. Kaže Allah dželle dželaluhu: "Mi smo to stvorili la'ibi, da bi se igrali, da bi se zabavljali." Znači nije to stvoreno, a među tim stvorenjima smo i mi, ljudi. Među tim stvorenjima je čovjek, među tim stvorenjima je i žena. Znači ovdje se Allah dželle dželaluhu, kada slušamo, sada dok slušamo, jeli muškarac sluša, jer večeras prisutuju, ima i muškaraca koji su prisutni, znači i muškarac ovo sluša, i žena. I svakom od njih se Allah jalla jalaluhu direktno obraća ovim ajetom. Znači Allah jalla jalaluhu se nama obraća. I svako puna osob mora da uzme pouku iz ovih ajeta, kada ih sluša. Ne da gleda u drugog, nego da gleda sebe. Znači Allah jalla jalaluhu se nama obraća i kaže: nisam ovo stvorio da bi se igrao. Nije ovo bezveze. Nije ovo kuća zabave i igre. Mi smo ovo stvorili sa ciljem. Kaže Allah jalla jalaluhu u drugom ajetu: وَمَا خَلَقْنَا السَّمَا وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا بَاطِلًا. I nismo stvorili zemlju, nebesa, nebo i zemlju i ono što je između toga, batilan, bez veze. Znači stvoreno je sa ciljem i mi smo stvoreni sa ciljem. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Jer Allah jalla jalaluhu nas je stvorio sa jednim ciljem, da njemu robujemo, da njega obožavamo, da njemu težimo, da se od njega nadamo, da od njega jedino strahujemo. Jer njemu ćemo se u konačnici vratiti i ovaj sav naš put i ovaj dunjalu koji preko kojeg mi idemo sad, je samo kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisao sebe na ovom dunjaluku, kao putnika koji se odmara pod krošnjom, odnosno odmara se pod hladom drveta i malo je zaspao pod tim hladom, ustao, ponovo se uspeo na jahalicu i krenuo ka svome cilju. A cilj je gospodar Allah jalla jalaluhu. Jer to je konačni cilj. Kaže Allah jalla jalaluhu: A jahsabu l'insanu a yutraka sudan. Zar misli čovjek
da će biti stvoren i ostavljen i da se neće vratiti, da će biti ostavljen kao bez upute, da je ostavljen bez cilja, da je tako stvoren tek tako samo da radi, jeli, bez cilja, da neće imati putokaze, da mu se neće ni narediti, niti zabraniti, dozvoliti i tako dalje. Naprotiv, stvoren je da mu se zabrani i da mu se dozvoli, da mu se naredi. Zato je stvoren. Zato je stvoren na ovom dunjalku. Jer ovo je kuća gdje se zarađuje. Ovo je kuća gdje se zarađuje. Ovo je kuća, sada je prilika i ovo su trenuci. Ovaj dunjalk jeste, znači ovo su trenuci kada se zarađuje i kada ćemo ono što smo uzeli, što smo zaradili, tu svoju, jeli taj rad, ponijeti sa sobom i pred uzvišenog Allaha dželle dželaluhu stati i pokazati šta smo radili. Kaže uzvišeni Allah dželle dželaluhu: "Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un?" Fata'ala Allah al-Malik al-Haq. Zar ste mislili da ste besciljno stvoreni, da ste bezveze stvoreni i da nećete se nama vratiti? Neka je uzvišen Allah vladar al-Haq, istiniti vladar. Istina, jaqin. Zašto Allah jalla jalaluhu napominje nas? Da bi stali na trenutak i obračun izvršili svojih života. Znači da bi svoje vrijeme i ono što smo radili i šta nas iščekuje da bi obračunali. Jer, ko što su govorili, obračunavajte se prije nego što vam se bude obračunavalo. Allah dželle dželaluhu će sve nas obračunati. Znači obračunat će se sva naša djela. Bićemo upitani za ono što smo radili. Bićemo upitani za ono što smo radili. Jer Allah dželle dželaluhu, kao što smo prvo naveli ajete vel asr, innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati. Bit će oni, tako mi vremena, zaista je insan na gubitku, odnosno zaista insan propada, je u propasti. Osim oni koji budu radili, koji budu vjerovali i koji budu radili dobra djela. I koji budu preporučivali, koji budu savjetovali sebe prije svega, a zatim i svoje okruženje, odnosno svakog onoga za koga ju je Allah dželle dželaluhu zadužio. Ne mislimo sada da će ići žena i da učiniti otvoreno na ulici, nego za onoga za koga ju je Allah dželle dželaluhu zadužio. Može savjetovati svoju djecu, može mudro savjetovati svoju djecu, može mudro savjetovati svog čovjeka, može mudro savjetovati svoju prijateljicu i tako dalje. Znači, ima mogućnost da savjetuje, da ne prešućuje i da savjetuje, da preporučuje istinu i da osaburi ako je neko bude na tom putu ezijetio, jeli, ako ne bude nekom pravo to što mu je rekla, da se popravi. I na kraju krajeva to je najbolja prijateljica. Najbolja je prijateljica ona koja vidi kod svoje sestre, kod svoje prijateljice nešto u čemu griješi i ima za to očit dokaz, odnosno ima govor učenjaka kojeg može uzeti kao dokaz da je rekao taj učenjak da je to što radi, da je to grijeh, i onda da savjetuje tu svoju sestru da i ona ostavi taj grijeh i da se vrati pravome putu.
Jer to je najbolje zato što će na sudnjem danu, ako bude njenim sebebom ostavila taj grijeh, njoj će najviše zahvaljivati. Najviše će zahvaljivati toj ženi, toj sestri koja ju je savjetovala. I ne smije se insan oholiti, nego treba da prihvati ako je to zaista istina. Ako je očit grijeh. Ako je očit grijeh. Da. Sad ćemo samo spomenuti stvari s obzirom da je večerašnje predavanje o vremenu i vrijednosti vremena. Nećemo puno spominjati vrijednost vremena i ono što su govorili islamski učenjaci o vremenu i njenu i vrijednost. Mislim da smo toga otprilike i samim hadisom Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam i ajetima svjesni. Međutim, hajde da govorimo o djelima od kojih koja radimo, a nemamo nikakvu korist i nikakvu, znači samo nam upropaštava vrijeme. Znači nemamo od toga nikakvu korist. Islamski učenjaci spominju kao prvu stvar znanje po kojem se ne radi. Znanje po kojem se ne radi, spominju kao prvu stvar od koje čovjek nema koristi. Jer šta znači ako znaš, a ne uradiš po tom znanju? Znači, nećeš za to imati nagradu. Pogledajte, traženje znanja. Evo, sad ćemo mi biti na halki. I tražit ćemo, vrijeme ćemo svoje utrošiti i naučiti, ili ćeš naučiti znanje, potrošiti svoje vrijeme da zapamtiš hadis. Međutim, ne radiš po tom znanju. Na sudnjem danu nećeš imati apsolutno nagradu za to. Nećeš imati nagradu. Jer, ko što kaže poslanik alihi salatu wasalam, ranije hadis, što smo spominjali, koga ne ubrzaju njegova djela, to jeste kome njegova djela ne ubrzaju uspjeh na ahiretu, neće ga ubrzati njegovo porijeklo. Znači, neće mu pomoći njegovo porijeklo. To je prvo što spominju. Drugo što spominju jeste djelo koje nije iskreno urađeno. Uradi čovjek i djelo, ima i znanje i uradi djelo. Ali nije iskreno radi Allaha dželle dželaluhu. I obožavajte Allaha, dželle dželaluhu, obožavajte Allaha. Muhlisine lehuddin, ispovjedajući iskreno vjeru, isključivo Allaha, dželle dželaluhu, znači kad radiš djelo, želiš samo da povećaš ugled kod uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, svog gospodara. To je iskrenost. Znači samo te brine da je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan. Samo te to brine. Samo te to brine i samo ti to cilj. Da je Allah jalla jalaluhu zadovoljan. To je tvoja jedina briga. To je iskreno. To je iskreno. Međutim, i kao takvo djelo, ako je sa znanjem i urađeno djelo, međutim nije iskreno radi Allaha jalla jalaluhu, to je isto tako, nemaš koristi od toga. Nemaš koristi od tog djela. Neko drugi će ubrati plodove tog djela. Kao, na primjer, imetak udjeliš, ali nisi iskren i nisi iskrena radi Allaha jalla jalaluhu, onaj siromah se okoristio, a ti, s druge strane, ostala si, odnosno ostao si bez novca u džepu. I nisi iskreno težila Allahovom jalla jalaluhu zadovoljstvu. Znači, tražila si nešto drugo. Tražila si da te ljudi pohvale, da te prijateljice pohvale, da te pohvali neko ljudi od stvorenja i tako dalje. Ovo isto važi i za muškarca.
Znači, od toga nemaš, kao što islamski učenjaci Ibn Qayyim al-Džauzi spominje, nema od toga ništa, znači od tog djela nema ništa, nemaš korist. A iskoristio si priliku, jer rekli smo na početku da je ovaj život ograničen vremenom. Ograničen vremenom. Od koljevke do kabura. Znači imaš vrijeme određeno. Imaš određeno vrijeme. I svaki ovaj ibadet, sve ovo što radiš i djelo koje uradiš, oduzima dio vremena. Oduzima dio tvog života, tvog vremena. Skraćuje ti ovaj put do kabura. Skraćuje ti put. Jer si u tom, na primjer, pogledajte, da ste uradili dobro djelo, iskreno radi Allaha dželle dželaluhu, vi biste u potpunosti iskoristili to vrijeme. Imali biste nagradu. Međutim, ti si ovako samo svoje vrijeme dragocijeno i tu blagodat iskoristio nešto za što nećeš biti nagrađen. Zato govori ulema da djelo koje nije iskreno radi Allaha dželle dželaluhu, od tog djela nemaš ništa. Treće što navode jeste djelo koje nije ispravno, koje nije ispravno, nije sukladno šerijatu s kojim je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam, nije u skladu sa šerijatom kojim je došao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Da kažemo, nije u skladu sa sunnetom, ne. Jer sunnet je ograničen. Nekada da kažemo da obuhvatimo i ajete i Kur'an, nije u skladu sa šerijatom, jer je šerijat obuhvatio sve. Nekada je ulema kazala da nije u skladu sa sunnetom, međutim, ako ćemo kazati, nije u skladu sa šerijatom s kojim je došao poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Obuhvatit ćemo sva pravila i ajet i sve izvore šerijata. I nije u skladu onako kako je poslanik alaihi salatu wa sallam, kako je radio poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, da kažemo, ovdje je bitno spomenuti da razumijemo kada se kaže nije u skladu sa sunnetom, nije u skladu, moramo shvatiti da je u znanju posrednik između Allaha subhanahu wa ta'ala i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam jeste Džibril, melek Džibril. Posrednik između ljudi i uzvišenog Allaha dželle dželaluhu jeste gospodara objave, jeste poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nakon poslaniku alejhi salatu ve selam smrti ostaju hadisi, odnosno ostaje nasljeđe poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ostaje objava i ostaje sunnet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ostaje razumijevanje uleme među ashabima, a zatim oni koji su nakon njih uzimali i učili vjeru i razumijevali vjeru. Tako da je potrebno ne da prilazi mu'minka i muslimanka direktno, jeli, kada je u pitanju dokaz, nego da ima razumijevanje, znači da postoji razumijevanje islamske uleme i na taj način da se ispravno shvati propis. Jer desi se nekada da je ajet derogiran, da je opšti, da je potrebno da se kategoriše i tako dalje. Kao i hadis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Četvrto što spominje šejh Ibn Qayyim al-Džauzi jeste imetak, znači imetak koji se ne udjeljuje niti troši, pa se njegov sakupljač, to jest onaj koji je sakupio taj imetak, on taj imetak niti udjeljuje na Allahu dželle dželaluhu putu, niti ga troši na nešto što je što će se vratiti njegovoj porodici ili njemu, nego ga sakuplja. Pa se njegov sakupljač neće time koristiti. Znači, on kao pojedinac, odnosno žena i muškarac, koji sakupljaju imetak i ostavljaju ga drugome. Sakupljaju imetak i znači, ostavljaju drugome taj imetak. Neće on lično imati nikakvu korist. Jer kad preseli, neće, nisi ga udjelio na Allahovom putu,
niti ti si ga trošio ono za što ćeš biti nagrađen, odnosno nisi trošio na sebe i tako dalje. Jer kada je Aisha radijallahu anha udjelila meso koje je poslanik alejsalatu vesselam donio kući, pa ju pitao: o Aisha, šta si nama ostavila? Pa je rekla: ostavila sam vam komad. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže: samo nam to nisi ostavila, a sve ono što si udjelila, to si nam ostavila. Sve ono što si udjelila i dala potrebnima, to si ostavila i kao sadaku. To si nam ostavila, jer će to zaista naći na sudnjem danu. To će naći na sudnjem danu. Kaže, peto što spominje Ibn Qayyim al-Džauzi, jeste srce u kojem se nije nastanila ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Niti ima težnju, nema težnju da se osami sa svojim gospodarom, Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, srce imaš i zdravo srce, međutim u to srce nije ušla ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer za tu ljubav Allah jalla jalaluhu, to je ibadet. To je ibadet. Sama ljubav je djelo prema uzvišenom gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. I ta ljubav iznijedri težnju mu'minu, mu'minki, da se osame sa svojim gospodarom. Da ako nisu u mogućnosti da ibadet čine, njima je teško. Zato što je nešto zauzelo je nešto je drugo učinilo zauzetim i ne mogu da ibadete svom gospodaru. Želim da se osanim i težim da se osanim sa uzvišenim Allahom jalla jalaluhu, da mu se posvetim, da mu ibadetim, da samo bude moj gospodar i ja, da nikoga u okruženju nema. Znači, te trenutke mu'min i mu'minka moraju da u svom životu imaju. Moraju da imaju, da teže da se osame sa uzvišenim Allahom jalla jalaluhu. Znači, jednostavno da naprave taj trenutak kada će se osamiti sa uzvišenim Allahom jalla jalaluhu. U svojoj kući. Pa 10 minuta. Pa ako imam puno djece, naće se trenutak, ko želi i ko teži, Naće trenutak. Jer je to srce koje je ispunjeno ljubavlju prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Međutim, ako nema ljubavi, džaba mu je to srce. Kaže dalje, zdravo tijelo koje nema pri sebi i ne vidi se na tom tijelu pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, zdravlje ima i tijelo ima. Međutim, to tijelo na njemu nije vidljiva pokornost uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I takvo tijelo čovjeku, znači, nema koristi od toga što si zdrav i što imaš tako lijepo tijelo i tako dalje. Međutim, ako nije u pokornosti uzvišenom Allahu jalla jalaluhu, nema od toga koristi, kao da ga i nema. Jer ne vidi se na njemu služba islamu, ne vidi se na njemu služba uzvišenom Allahu jalla jalaluhu, ne vidi se na njemu pokornost svom gospodaru Allahu jalla jalaluhu. Sedmu stvar koju spominje Ibn Qayyim al-Džauzi jeste ljubav prema voljenom. Znači, džaba ti je ljubav, ovdje spominje, džaba je ljubav prema voljenom, to jeste Allahu subhanahu wa ta'ala, džaba je ta ljubav ako nije popraćena pokornošću uzvišenom. Znači, ako nije ta ljubav popraćena pokornošću i udovoljavanjem uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, kao da je i nema. Kao da kažeš: volim ja uzvišenog Allaha, jel, odnosno postoji, jel, ljubav. Međutim,
ne dokazuješ tu ljubav prema voljenom, pokornošću i tako dalje, nego radiš suprotno tome, a govoriš da voliš. Znači, od te ljubavi nema koristi. Osma stvar, vrijeme koje je provedeno u besposlici i poslu, odnosno u radnjama koje ne vraćaju korist, ne približavaju te Allahu subhanahu wa ta'ala, niti imaš kakvu korist dunjalučku u tom poslu. A vrijeme je, kao što smo ranije spomenuli, stvorenje i blagodat sa kojim se čak Allah jalla jalaluhu kune. Odmah to aludira da je tu vrijedno. Jer vrijeme čini, kazali smo, znači, da je vrijeme to koje te približava Allahu jalla jalaluhu. Znači, to vrijeme koje si iskoristio neće se više vratiti na sekunda i sat i dan i godina. Neće se više vratiti. Ti si za godinu bliži gospodaru svih svijeta. Ti si za ovaj trenutak bliži gospodaru svih svijeta. Međutim, ti to vrijeme koristiš u besposlici. Ne. Znači, koristiš u nečemu što ti apsolutno ne koristi. Niti te približava gospodaru Allahu jalla jalaluhu, kome težiš i kome si, na čijem si putu i kome ideš. Apsolutno nemaš nikakvu korist. Niti si šta uradio za dunja, da pribaviš korist dunjalučku, da zaradiš imetak, da napraviš nešto, da si... Znači, nemaš nikakvu korist. Pa dobro, šta bi moglo biti primjer tome? Pa, ljudi koriste svoje vrijeme u besposlici. Uzmite samo da ovaj... Na društvenim mrežama, koliko čovjek ostane bez tog dragocijenog vremena u kojem je mogao uraditi toliko korisnih stvari za sebe. Toliko korisnih stvari za sebe. Međutim, ostane satima u besposlici. Hajda je učio, hajda je ponavljao Kur'an, hajda da ponavlja Kur'an, hajda uči, hajda prisustvuje predavanjima, nego gledaju se tuđi životi, prepričavaju se neke besmislice. Znači, to je ovo, na ovo se odnosi, između ostalo. I svaka druga besposlica koja apsolutno tebi ne vraća apsolutno nikakvu korist, niti te približava Allahu jalla jalaluhu, niti ti vraća bilo kakvu korist dunjalučku. Tako mu'min i mu'minka moraju biti na oprezu kada je u pitanju vrijeme. Moraju biti promoćurni, racionalni, razumni, pametni u korištenju vremena. Devetu stvar koju spominje šejhul Islam ibn Qayyim, preduboka zamišljenost, prečesta zamišljenost o stvarima od kojih nema nikakve koristi. Znači, zamišljenost ne radi nekog projekta, ne radi razmišljanja o Allahovim stvorenjima, da ti se poveća iman u Allaha jalla jalaluhu, nego gluposti, nešto što apsolutno nikakve koristi. Nikakvu ti korist neće pribaviti. Ništa. Međutim, zamišljenost i oduzima vrijeme. Od toga insan nema apsolutno nikakvu korist. E da je zamišljen i da je zamišljena radi Allaha jalla jalaluhu, da razmišlja o Allahovim ajetima, da razmišljaš, da se priprema kako će ibadeti. E to je već drugo. Zato će insan biti nagrađen. Zatim, desetu stvar koju spominje jeste služenje i ispomoć onome od koga se korist. Znači, to služenje apsolutno ti ne vraća nikakvu korist, ni na ahiretu, ni na dunjalu. Pogledajte. Znači, da usluži čovjek nekoga, da se ta korist ne vraća ni njemu kao dunjalučka, niti na ahiretu.
za razliku od hizmeta, odnosno hidmeta, čovjeku, mužu, babi, bratu, kada hizmetiš, odnosno isto sestri, prijateljci, ako si u mogućnosti, međutim, ovo je ono za što je mu'minka vjernica vezana, da hizmeti čovjeka ima nagradu. Vratit će se nagrada njoj i na hir. Znači, ibadet da hizmeti. Da hizmeti babu, da hizmeti majku svoju. Da pohizmeti djetetu ako mu je nešto potrebno. Sve je to nešto za što je zadužena supruga, odnosno ćerka, odnosno sestra. Jer zašto smo ovdje brata spomenuli? Zato što je brat, na primjer, ako ima sestru koja ne može da se koja ne može da se brine o sebi, mislim, ne može ni da se uda, ima mahanu i tako dalje, ne može da se uda, neće niko, onda je brat obavezan da se o njoj brine. Na primjer, ako nema babu ili ako je babo ne može to obezbijeti, onda je brat taj koji će se skrbiti o njoj i obavezan i dužan da je hrani i da je obezbijedi stan, da je obezbijedi, znači da je kao svom djetetu. Isto tako babo, ako ima ćerku, na primjer, ako je isto tako, jer žena nije obavezna da radi, da ide i da se radi te na fakije, da ide, da, nego je tužan to čovjek da radi, muškarac, bio babo, bio brat, bio ili amidža i tako dalje, ili bio muž. I zato je hizmet mužu i hizmet bratu i hizmet babi i majki. Znači, to je hizmet koji se vraća se nagrada ženi, mu'minki, vjernici, muslima. I zadnju stvar koju je spomenuo, strahovanje, znači strah, strahovanje i nadanje od onog koji, od onog, znači strahovanje i nadanje od onog koji sam on i sve ono što posjeduje i što je kod njega je u Allahom dželle dželaluhu vlasništvo. Znači, i on sam ili ona. I sve ono što posjeduje kod sebe je Allahovo dželle dželaluhu vlasništvo. El melik el haq. To je vladar. Sve je u njegovom vlasništvu. Ma qadarullaha haq qadri. Nisu Allah. Nisu Allaha veličali kao što mu dolikuje. I zato je strah i trenuci koji su provedeni u strahu od bilo koga mimo uzvišenog Allaha dželle dželaluhu, strahujem da mi neće dati. Pogledajte, strahujem, neće mi dati. Pa ko to može da da, da ne da, ako Allah dželle dželaluhu naredi da da? Iako je Allah dželle dželaluhu odredio da da. I ko to može uskratiti? Ili ako neko želi da nešto uradi, pa ko to može mimo gospodara svih svjetova da to priječi? Ako Allah dželle dželaluhu kaže da se neće uraditi, ako je Allah dželle dželaluhu naredio i odredio da se neće to desiti, i onda tako mu'min, odnosno mu'minka i vjernica i muslimanka, ne smije da strahuje osim od uzvišenog gospodara svih svjetova. Jer ono stvorenje od koga strahuje je samo u potrebi za uzvišenim Allahom dželle dželaluhu. I ono što je kod njega je od gospodara, znači sve je u vlasništvu Allaha dželle šanuhu. Znači sve je njegovo. I sama osoba, samo, znači sve je stvoreno. I zato ne smije mu'minka i mu'min da strahuju i da gube ove trenutke, ovo cijenjeno vrijeme koje im je Allah dželle dželaluhu dao na raspolaganje.
i da svoj ahiret i da svoju kuću džennetsku grade, da troše svoje vrijeme u strahu. Pogledaj. Evo, na primjer. Evo, kao supruga. Evo, supruzi, na primjer. Ili ćerci. Supruga ili ćerka. Ili sestra. Ako je imetak kod ljudi. Svidi joj se nešto. Svidi joj se, na primjer, neki lančić. Ili teži nečem. Nešto hoće da joj se dozvoli. Bio muž, bio to babo, bio to brat, bila to majka. I sada želi da to dobije. I dođe i pita babu, babo, hoćeš li mi kupiti to i to? I kaže, babo, neću. Dođe mužu, jeli supruga dođe mužu i kaže, hoćeš li mi kupiti to? Neću. Dođe bratu, ako se on skrbi o njoj, i kaže, bato, hoćeš li mi kupiti to i to? Ne, neću. Ili majki. Majko, hoćeš li mi? Ne može. Promoćurna vjernica i pametna vjernica. Mu'minka, čije je srce ispunila bogobojaznost i želja i težnja ka Allahovom zadovoljstvu, će u osami neće pritisak praviti ni na babu, ni na brata, ni na majku, ni na muža, ni neće praviti pritisak. Pa da se desi, jeli, neko, ne do Allah, neko fizičko kažnjavanje, da do te mjere dođe, da, ili da pravi pritisak, pa da čovjek da ezijeti svoj autoritet, pa da se kupi. Onda ima grijeh. Zbog ezijećenja, zbog eventualno nekih riječi i tako dalje. Ima grijeh. Međutim, pametna vjernica koja teži ka Allahu dželle dželaluhu, šta će uraditi? Ona koja je svjesna haditha Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da nema srca, ni jedno srce nije svojevoljno, samostalno. Svako je srce koje Allah dželle dželaluhu okreće kako hoće. Svjesna toga mu'minka će se osamiti i dobiti gospodaru svih svjetova. Jer nije Allah tebi zabranio da ti voliš i da se svidi nešto i da želiš nešto što je halal, naravno, od imetka. I muškarac isto se odnosi. Uskrati mu se negdje nešto. Uskrati mu neki drugi autoritet koji ga spriječi u tom što on želi. Nije mu dozvoljeno grijehe činiti da bi došao do toga. Međutim, svjesni mu'mini, odnosno mu'minke, muslimanke koje teže ka Allahom zadovoljstvu, jer su svjesne da idu ka Allahu dželle dželaluhu, vraćaju se svom gospodaru, će se osamiti i dobiti gospodaru moj, umili srce mog supruga, umili srce mog babe, umili srce mog brata, umili srce moj majke. I čovjek isto će dobiti da raznježi srce tog i to koji ga spriječava da dođe do nečega što on želi. I dobit će od Allaha dželle dželaluhu. Znači, dobit će gospodara da Allah promijeni stanje nje babe, da kaže, babo, i vidit ćeš ako je dobro za tebe. I sama istihara, namaz je to. Znači, istihara, dova, gdje tražiš od Allaha dželle dželaluhu, ako je dobro za mene, gospodar moj, molim te, daj mi to. E tako radi mudra vjernica, mudra
svjesna vjernica, mu'minka, dovit će Allahu dželle dželaluhu, gospodar, molim te, promijeni srce mog babe, mog supruga, da mi kupi to i to, da mi dadne to. Tako će raditi. I imaće nagradu. Imaće nagradu u samoj dovi. Dao joj Allah dželle dželaluhu to na dunjaluku, imaće nagradu što je dovila gospodaru svih svjetova. I imaće nagradu zato što nije zijetila svog čovjeka, odnosno svog babu. Ako joj Allah dželle šanuhu ne udovolji, svjesna će biti da ono što joj je Allah uskratio, da to nije dobro za nju. I ono što mu je Allah uskratio, nije dobro za njega. A na sudnjem danu, Allah subhanahu wa ta'ala će svakom onom ko bude dovio na dunjaluku za nešto Allah mu nije dao, daće mu više na ahiretu, samo što je dovio. I daće mu bolje, i zamijenit će mu bolje, bolje. Tako da mu'minka vjernica i mu'min vjernik moraju biti svjesni. Naš cilj, odnosno do cilja našeg, do uzvišenog Allaha dželle šanuhu, do njegovog zadovoljstva, mi idemo i ne zastajemo na ovim nekim tačkama i ne gubimo vrijeme, pazimo svoje vrijeme. Međutim, ovo sam spomenuo onako radi primjera. Isto tako strah. Ne smije mu'min i mu'min kada strahuju od nekoga, da se boje, da gube vrijeme. Znači, nemaš od toga ništa, jer od toga od čega se bojiš, i bolesti, i ljudi, i toga što oni imaju kod sebe, to je sve u vlasništvu Allaha dželle šanuhu. Sve je to njegovo. On je vladar svega. Dobro, da ne duljimo, završit ćemo ovdje. Ovo je dovoljno. Nadam se da će biti, da ćemo uzeti pouku, da ćemo uzeti pouku i da ćemo se koristiti od večerašnjeg predavanja. E dobro, sada može samo ukrasi ramazanski da se podijele, da se izvuče imen učenice. Eto, pa vi možete podijeliti. Jazakum Allahu khaira. Subhanak Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Allah.